Uvaženi ministre, dame i gospodo, prvo hoću da vas pozdravim i da se zahvalim što ste učestvovali u našem projektu. Naime, mi smo na početku školske godine najavili da ćemo realizovati brojne aktivnosti radi osnaživanja i osnivanja učeničkih parlamenata. Prvo smo krenuli posjetama mnogim srednjim školama, interakcijom sa upravama škola, srednjoškolcima, pa sve do dogovora i saradnje sa Ministarstvom prosvjete u organizaciji takmičenja za najbolji učenički parlament zbog kojeg smo danas ovdje. Na takmičenju je učestvovalo 27 škola koji su u periodu od jedne školske godine realizovali blizu 200 aktivnosti. Mogu slobodno reći da su te aktivnosti dale korist za čitavo društvo. Kada kažem ovo, mislim na to iz razloga što su rezultati koje su dale ove realizovane aktivnosti više nego dobri. Mi ćemo nastojati da i u narednom periodu organizujemo ovo takmičenje, nadam se u saradnji sa ministarstvom i narednih godina. Kada kažem takmičenje, ne mislim da tražimo rivalstvo između učeničkih parlamenata, da ocjenjujemo njihov rad ili da vrednujemo na bilo koji način, već da bismo na ovaj način podstakli srednjoškolce na aktivizam i da bismo još jednom pokazali zapravo koliko su srednjoškolci bitna karika u lancu i koliko mogu doprinijeti integracijama. Ja vam se još jednom zahvaljujem i čestitam na ostvarenim rezultatima. Također iskoristit ću ovu priliku i da pozovem one škole koje nisu učestvovali ove godine da nas u narodnoj priključe.